Futbaleri Budućnost Krušika poraženi su od Jošanici iz Novog Pazara rezultatom 5:1 u susretu petog kola Srpsko-ligaškog zapada. Valjaci su nakon priboja opisali i drugi neuspjeh van svog stadiona ove sezone, a priliku za popravan imat će naredne subote kada u 15:30 dočekuju Real iz Podunavaca. Interesantno je bilo već od samog starta duela kada je Kurta doneo prednost svom timu, samo 2 minuta kasnije poravnao je napadač Valjevaca Stojanović da bi Pazarci stigli do vodstva nakon kiksa mladog golmana Markovića i pogotka Ferizovića. Na veliki odmor otišlo se sa rezultatom 2:1, da bi Pazarci u nastavku preko Dolovca, Hadžibulića i Kurte stigli do ubedljivog trijumfa. Nakon susreta u Novopazarskoj banji, Valjevci i Jošanica nalaze se u sredini tabele, odnosno grupi klubova, koja je posle 5 rundi osvojila po 7 bodova. Na čelu tabele je Čačanski borac sa 15, FAP ima 13, dok je Loznica na 3. poziciji sa 11 bodova.